Informacije Američkog ministarstva poljoprivrede da će Srbija u najskorije vreme doneti novi zakon o genetski modifikovanim organizmima koji će omogućiti njihovo gajenje samo su pospešile sada već decenijsku raspravu među stručnjacima koji su za i onih koji su protiv uzgajanja tih biljaka. Sadašnji zakon je potpuno jasan. Njime se zabranjuje korišćenje genetski modifikovanih organizama u komercijalne svrhe i za sada će tako i biti, izričit je pomoćnik ministra za poljoprivredu Miloš Milovanović. On je u saopštenju za medije istakao da se u ovom trenutku ne priprema novi zakon o genetski modifikovanoj hrani, ali je napomenuo da je svaki zakon živa materija koja se neprestano menja i uređuje. Prema izvoru u Američkom ministarstvu za poljoprivredu, pritisak na Srbiju da izmeni navedeni zakon vrše zvaničnici Sjedinjenih država, Evropske unije i pojedini članovi Svetske trgovinske organizacije. U domaćoj javnosti je u ovom trenutku više protivnika gajenja genetski modifikovanih organizama nego oni koji su za. Predsednica Zelene mreže Vojvodine, Olivera Radovanović, kaže da naša zemlja treba da ostane oaza bez komercijalnog uzgajanja tih biljaka. GMO nisu dobri za prirodu, zaista je upitno kako utiču na zdravlje ljudi, a ekonomski sigurno nisu isplativiji. Profesor na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, Imre Molnar, tvrdi upravo suprotno. On kaže da uzgajanje genetski modifikovanih biljaka ima više prednosti, izdvaja pojeftinjenje proizvodnje i smanjenu upotrebu pesticida u tim usevima. Otpadaju one veoma skupe herbicide koje koristimo, recimo u kukuruzu. Slično se može primijeniti i u soji, i u uljanoj repici, u pamuku, i može se očekivati da uskoro sve ove najvažnije gajene biljke će biti genetsko modifikovane, pa čak i povrtarske vrste. Bez obzira na odluku naših zvaničnika sa gajenjem, u svetu se šire polja pod genetski modifikovanim biljkama, a predviđanja su da će pod tim kulturama, ponajviše sojom i kukuruzom, već sljedeće godine biti zasejeno čak 150 miliona hektara. U indijskoj opštini se za sada nismo sretali sa genetski modifikovanim usevima. Ako ih i bude, kažu oni koji se bave poljoprivredom, bit će to samo u slučaju ako srpski zakon koji uređuje ovu problematiku to i dozvoli.